Stalno se gradi. Građevinska sezona ne prestaje. Nijedna savremena građevina ne može se zamisliti bez modernih uređaja. Centralnog grijanja, vodovoda i kanalizacije. Najveću kotlarnicu u našoj republici, koja se nalazi na novoj željezničkoj stanici, montiralo je preduzeće Instalater. Desetkilometarska mreža cijevi sačinjava razgranati sistem centralnog grijanja velike hale. Putnici ne slute da ugodna temperatura dolazi ispod njihovih nogu. Svako domaćinstvo, preduzeće, fabrika i ustanova ne treba da ostanu bez ovih najpotrebnijih savremenih uređaja. Naizmjeničnim zagrijavanjem sa centralnim i klimo uređajima dobija se ugodna temperatura prostorija. Prijatno je u salonima i velikim halama snabdjevenim ovim najmodernijim uređajima. Fontana je radost putnika i posjetilaca. Sve instalaterske radove na ovoj monumentalnoj građevini izvršilo je preduzeće Instalater. Ne propustite i vi da se poslužite njegovim uslugama. Zapamtite, Instalater Sarajevo, Gundulićeva ulica broj 5, telefon 37 41.